U Startup centru u Čačku otvoren je projekat podrška lokalnom malom biznisu koji realizuje Udruženje poslodavaca Unija Čačak 2000 u partnerstvu sa Udruženjem Lokalna akciona grupa LAG Čačak, Gornji Milanovac i Forumom privrednika Čačka. Projekat podržava Evropska unija kroz program EU Pro Plus, cilj je između ostaloga afirmisanje malih, sitnih preduzetnika koji proizvode zdravu hranu. Nije problem proizvesti robu, problem je plasirati proizvod do krajnjeg korisnika u svetu, ali i kod nas. Ovako objašnjava motiv za sprovođenje projekta podrška lokalnom malom biznisu zakonski zastupnik Udruženja poslodavaca Unija Čačak 2000, realizatora projekta koji finansira Evropska unija kroz program EU Pro Plus. Jedna od ideja bio i to da taj mali biznis privučemo kod tržišta, tako reći. I mi smo sada zamislili da u Čačku napravimo jedan distributivni centar i internet prodaju proizvoda sa lokalnog nivoa. Tako da će to svakako, to je početak koji će svakako iznuditi i neke druge probleme koje ćemo usput morati rešavati, ali to u nekim narednim projektima sigurno ćemo da popravljamo i da rešavamo. Ovo je možda u Srbiji prvi takav projekat, jer smo vidjeli mi u susednim zemljama da ta, što kaže, lokalna zajednica mora akcenat staviti na sitne male proizvođače koji proizvode zdravu hranu koja će postaći turizam i razvoj sela, tako da taj ruralni razvoj je mnogo važan za jednu društvenu zajednicu, odnosno lokalnu samoupravu. Pa što se tiče nas, oni nemaju neki poseban zahtev, oni mora da budu registrovani kao preduzetnici i mi ćemo taj distributivni centar prilagoditi njima da može svoje proizvode da predstave u tom distributivnom centru, odnosno na online prodaj, tako da neće, sigurno mora pakovanje prilagoditi, mora se potruditi da taj proizvod, što kaže, bude kvalitetno zapakovan i predstavljen, odnosno kvalitetno stavljen na prodaju u tom našem centru. Među malim privrednicima koji će biti uključeni u projekat je i firma Bojović Studenac, koja se bavi proizvodnjom zdrave organske hrane. Sada smo u fazi pripreme objekata da dobijemo RS broj kako bi mogli da se uključimo u ovaj projekat i da bi mogli naše proizvode da plasiramo na tržište, jer do sada po uslovima koje je država Srbija propisala moramo da ispunimo neke minimalne uslove da dobijemo taj standard i broj taj koji je potreban da naši proizvode dobiju deklaraciju i da možemo da izađemo u lokalnoj našoj ovde i susedno, tako je dozvoljeno, a već dalje morali bi da imamo svoju firmu. Mi radimo na tradicionalan način preradu naših proizvoda, za sada smo plasirali u okviru gazdinstva, a s javnim tim, uključujući se u ovaj projekat, mi ćemo imati svoj štand ovde u lokalnoj radnji koja će moći da kupe svi naši sugrađani i konzumirat će tu našu moravku koja je na neki tradicionalan način prerađena kao pre 100 godina. Cilj realizatora projekta je da okupe lokalne proizvođače i prerađivače hrane, da im pomognu da predstave svoje proizvode. Suština je promocija lokalnih proizvoda sa našeg podneblja i to kroz web shop platformu, kaže Nedeljko Radulović iz LAG-a Čačak Gornji Milanovac. Projekat se odnosi na naše tri opštine Čačak, Gornji Milanovac i Dragačevo i kroz projekat će i direktno biti podržana lokalna mala i srednja preduzeća sa ovih opština, a otvoren je projekat i za poljoprivredna gazdinstva koja imaju svoje proizvode, tako da ćemo pokušati da obuhvatimo i da predstavimo naše lokalne proizvođače, bilo oni registrovani kao firme, preduzetnici ili registrovano poljoprivredna gazdinstva. Pomoć će biti u smislu otvaranja jedne web platforme, odnosno web shopa preko kog će moći da se poruče ovi proizvodi. Također pripremamo jedan prostor, odnosno logistički centar za isporuku tih proizvoda, odnosno kada vi poručite više proizvoda od više proizvođača, to će tu da se sabira pa da se vrši isporuka na teritoriji grada ili dalje ako bude imalo potrošača sa strane. To je prvi aspekt. Drugi aspekt, direktna podrška u vidu
grantova za izradu web sajtova za proizvođače ko nema web sajt, za sertifikaciju ili resertifikaciju standarda kvaliteta, za dizajniranje ili redizajniranje ambalaže. I da kažem, treći aspekt je promocija proizvođača i njihovih proizvoda, gdje planiramo svakoga da promovišemo na društvenim mrežama, odnosno da pokrenemo kampanju o našim lokalnim proizvođačima na društvenim mrežama i njihovim proizvoda i potrebama nas potrošača da kupujemo lokalne i domaće proizvode. Samo jedno pitanje, s obzirom na to da kažete da su svi dobrodošli, bez obzira na vrstu proizvoda, ipak koji su to proizvodi koji su najodrživi kada internet prodaju? U pitanju uopšte, znamo da su neki skladljivi i neki nisu. Pa tako je, mi u ovoj prvoj fazi nećemo moći, projekat će u prvoj fazi pomoći ljudima koji imaju proizvode, koji imaju određeni rok trajanja, da kažemo pola godine ili godinu dana, pošto trenutno, odnosno s početka nećemo imati uslove za proizvode kao što su sir, kajmak i ono što je kvarljivije, ali nadam se da će kada projekat zaživi, da će da se razvija u tom smjeru, da ćemo moći da ubacimo i ostale proizvođače i njihove proizvode. Naravno, moraju biti registrovani, deklarisani i sve što zakon zahteva što se tiče hrane. Broj nije ograničen, znači interes nam je da se što više ljudi sa područja Čačka, Gornje Milanovca i Lučana, odnosno prerađivača i proizvođača hrane prijavi, da ih predstavimo i onda ćemo da vidimo kako će tržište da odgovori na ono što budemo mi predstavili dalje. Jedna od aktivnosti projekta će biti i edukacije na različite teme. Jedna od edukacija će se dotaći teme uslova u objektima za preradu hrane, pošto je država pre nekoliko godina donela propise o smanjivanju, odnosno ublažavanju uslova za preradu hrane na domaćinstvima, a drugačiji su za male i veće proizvođače, odnosno prerađivače hrane. Druga edukacija će biti na temu e-fakturisanja, digitalizacije i svega što nosi ovo digitalno doba, odnosno da ljudima olakše i omogući njihovo poslovanje ili bar da im pomogne da se malo u tom pravcu informišu. Također ćemo imati radionicu na temu implementacije standarda, odnosno standarda kvaliteta i implementacije sertifikacije i to će biti deo projektnih aktivnosti. Ovo je pre svega jako značajno za lokalnu zajednicu. Ovim činom i današnjim danom završena je samo prva faza ovog projekta. Mogu reći bitna faza od podnošenja aplikacije do dobijanja projekta i realizacije u smislu pokretanja projekta, ali s druge strane smatram da je ovo samo, da kažem, prvi korak i da trebamo svi kao sredina, kao jedna mikrosocijalna zajednica, ljudi koji su upućeni jedni na druge, da shvatimo značaj ovog projekta i da pomognemo da projekat bude održiv. U tom pravcu ja pozivam sve ljude iz našeg kraja da koriste u punom kapacitetu resurse koji će biti već danas pred nama. Web shop u okviru projekta bit će pod domenom Moravski market i u izradi je. Očekuje se da u narednih mjesec, dva platforma bude postavljena, kada će se i početi sa predstavljanjem malih preduzetnika.